Srbiji ima više od 2,2 miliona bespravno sagrađenih objekata, od čega je do sada popisano skoro 1,4 miliona. Prolećne šarenice naziv je praznične manifestacije koja će se odvijati od 7. do 13. aprila. Manifestacija Dan fitnesa Bačka Topola 2017 biće održana 25. marta u sali osnovne škole Čaki Lajoš. Prema izgledima vremena, za narednih 7 dana do 27. marta u većini dana biće pretežno sunčano i toplo vreme. Pratite dnevnik za 21. mart. Selo Gornja Rogatica izgrađeno je pre 95 godina, a njeni meštani se uglavnom bave poljoprivredom. Nekada je u ovom selu bilo 800 stanovnika, a danas 360. Od 200 kuća, 70 je napušteno, većinu stanovništva čine penzioneri, a sve je manje mladih i to je problem koji trenutno zabrinjava, kaže sekretar mesne zajednice Milorad Teslić. Ipak volja i trud postoje da se u naselju ipak ide napred. Ove godine u Gornjoj Rogatici proteklog meseca smo uspeli konačno da završimo vodovodnu mrežu u dužini od 6,5 km koja je bila stara 50 godina. Sada smo uradili 1630 metara završnih, kupili smo uređaj za hlorisanje vode i sada građani mogu da budu bezbedni i mirni, pošto nakon ispitivanja ustanovljeno je da je voda dobra za piće. Osim toga, ove godine takođe po treći put bit ćemo domaćini kampa istraživača mladih u organizaciji udruženja Zenit Bačka Topola. Ove godine će da gostuju deca iz Uba, Valjeva, Beograda, Vladičinog Hana i Subotice, koja će zajedno da se druže sa decom iz Gornje Rogatice. To je ujedno i nešto od najlepših dešavanja u Gornjoj Rogatici preko leta, kada se deca vrate iz gradova na selo, na raspust, i tada Gornja Rogatica oživi. S obzirom da, nažalost, na činjenicu da sve manje i manje ima dece u selu, mi smo ponosni da što uspevamo da organizujemo nešto tako da se što više dece okuplja u našem selu. Osim toga, pored proslave tradicionalne Dana sela, koja se odvija na duhove ove godine u junu mesecu, u avgust ćemo organizovati tradicionalnu kotlićijadu, znači takmičenje u kuvanju kotlića, tako da otprilike to su manifestacije koje će se održavati ove godine u Gornjoj Rogatici. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je konkurs za održavanje tradicionalnih manifestacija u 2017. godini. Sredstva su namenjena za podršku za organizovanje naučno-stručnih skupova, seminara, radionica, tribina i predavanja u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja, podršku za organizovanje sajmova i izložbi u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja, kao i podršku lokalnim manifestacijama sa svrhom očuvanja tradicionalnih zanata i proizvodnje lokalnih proizvoda. Za podršku organizatorima tradicionalnih manifestacija namenjeno je ukupno 30 miliona dinara. Minimalni iznos sredstava koji se dodeljuje po jednoj prijavi jeste 40.000 dinara, a maksimalni iznos je do 1.500.000 dinara. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, a zaključno sa 31. majem tekuće godine. Kompletan tekst konkursa, kao i ostalu neophodnu dokumentaciju, dostupni su na sajtu sekretarijata. U Srbiji ima više od 2,2 miliona bespravno sagrađenih objekata, od čega je do sada popisano skoro 1,4 miliona, izjavila je potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Sada je ukupno popisano 1.353.463 bespravnih objekata, a samo u januaru ove godine 509.932 objekta, saopšteno je na konferenciji za medije u vladi Srbije. Imamo 2,2 miliona nelegalnih objekata, skoro za milion više nego što smo imali procenu prošle godine. Prvi put posle 40 godina imat ćemo konačnu bazu gde je šta izgrađeno, rekla je Mihajlović. Ona je kazala
da je popis završilo 100 lokalnih samouprava i da je ostalo još oko 50 gradova i opština da to završe u narednih 7 dana. Kada bude sve ozakonjeno od poreza na imovinu, godišnje će se ostvarivati prihod od 100 miliona evra. Do sada doneto skoro 45.000 rešenja o ozakonjenju i od taksi za to je dobijeno 1,2 milijarde dinara, od čega je 70% išlo lokalnim samoupravama, a ostalo državi. Prihod od taksi će iznositi još najmanje 15 milijardi dinara ili više od 100 miliona evra. To je novac za nove deonice autoputa, škole, kanalizaciju, obnovu obdaništa i sl. Naglasila je Mihajlović. U 2016. godini zaštitniku prava građana u opštini Bačka Topola građani su najviše pitanja postavljali o socijalnoj zaštiti, odnosno pravu penzijskog ili zdravstvenog osiguranja. Posebno je uočeno da se jedan deo ovih prava ostvaruje na veoma težak način, pa je kroz izmene propisa neophodno raditi na tome da se ceo sistem značajno unapredi. Građani su se obraćali isključivo usmeno, neposredno, a broj pismenih obraćanja, uključujući i elektronski oblik, je zanemarljiv. Najviše predmeta, 407, rešavalo se u Bačkoj Topoli, zatim 191 u Staroj Morovici, 101 u Pačiru, 72 u Bajši. Zainteresovani se zaštitniku građana mogu obraćati u sedištu kancelarije u zgradi opštine i to utorkom, sredom i četvrtkom od 10 do 14 časova, a petkom i ponedeljkom po rasporedu u mesnim zajednicama Pačiru, Staroj Morovici, Bajši, Novom Orahovu, Gunarošu, Panoniji i Karađorđevu. U Srbiji 710.000 odraslih osoba ima dijabetes, od kojih 36% nema postavljenu dijagnozu i ne leči se, rečeno je na konferenciji na kojoj je navedeno i da je za ovu godinu predviđeno formiranje Nacionalnog referentnog centra za dijabetes, koji će obavljati koordinaciju prioritetnih aktivnosti. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Ferenc Vicko rekao je da je dijabetes jedan od glavnih prioriteta Ministarstva zdravlja i vlade, kako zbog svoje važnosti, tako i zbog ekonomskog uticaja, napominjući da su za ovu godinu utvrđene aktivnosti među kojima je i kompletiranje i usklađivanje registra obolelih, kao i formiranje elektronske platforme za taj sistem. Problem ove bolesti je da su simptomi dosta blagi i praktično neprepoznatljivi, kako od samih bolesnika, tako i od strane zdravstvenih službi, rekao je Vicko. Kako je naveo, poseban problem je što 1/3 pacijenata ne zna da su oboleli, već se prvi put javlja sa nekom komplikacijom prouzrokovanom dijabetesom. On je podsjetio i da je početkom godine praktično svim pacijentima koji boluju od dijabetesa, a leče se insulinom, obezbeđeno korištenje test raka, što do sada nije bilo omogućeno, tako da mogu preciznije da kontrolišu stanje svoje bolesti. Jubilarni 40. Fruškogorski planinarski maraton održat će se u subotu i nedelju 22. i 23. aprila 2017. godine na Fruškoj gori u organizaciji Planinarskog sportskog društva Železničar iz Novog Sada. Fruškogorski planinarski maraton predstavlja manifestaciju koja se tradicionalno održava jednom godišnje od 1978. godine pod geslom "Nije važno pobediti druge, važno je pobediti sebe". Traje dva dana i na njemu svake godine učestvuje više hiljada ljudi. Pravo učešće na Fruškogorskom planinarskom maratonu imaće svi zainteresovani stariji od 18 godina. Lica mlađa od 18 godina moraju biti u pratnji starije punoletne osobe koji se osjećaju psihofizički sposobnim za ovakav vid aktivnosti uz plaćanje kotizacije. Prijavljivanje zainteresovanih učesnika za učešće na Fruškogorskom planinarskom maratonu obavlja se na dan održavanja manifestacije kod starca, odnosno cilja, od 7 časova pa do neposredno pred start maratona, koji počinje u 9 sati. Start i cilj maratona je vikend naselje Popovica, udaljeno 10 km od Novog Sada. Svake godine je organizovan prevoz autobusima od i do maratona iz Novog Sada. Prolećne šarenice naziv je praznične manifestacije koja će se odvijati od 7. do 13. aprila. Dom kulture opštine Bačka Topola u susret predstojećim uskršnjim praznicima se sprema sa više manifestacija i objavljuje konkurs za izradu uskršnjih kompozicija.
Na konkurs se mogu prijaviti pojedinci i grupe, predškolske ustanove, škole, kulturno-umenička društva, društva za negovanje tradicije, zanatlije i drugi. Kompozicije, cvetne kompozicije, uskršnji venac, tone kompozicije i drugo. Poželjno je da budu izrađene od prirodnih materijala, odnosno da u sebi imaju simbolične elemente vezane za uskršnje praznike. Radovi će biti nagrađeni u dve kategorije, dečija kategorija i kategorija odraslih po odluci stručnog žirija i na osnovu glasanja posetilaca. Prijave se najkasnije primaju do 5. aprila lično u Kancelariji Doma kulture glavna broj 12 ili na telefon 713 515 gde zainteresovani mogu dobiti i detaljnije informacije. Svečano otvaranje izložbe se planira za petak 7. april od 17 sati. Proglašenje rezultata, odnosno dodela nagrada, je 13. aprila od 17 časova. Predavanje autorke Ksenije Mijatović Ja mogu sve biće održano u četvrtak 23. marta u biblioteci Ežepet Juhas. Ksenija Mijatović je diplomirani psiholog i licencirani Heal Your Life trener programa Louise Hay. Okrenuta metafizici spaja nauku i metafiziku u svom radu. U svojoj muzičkoj karijeri Ksenija je izdala 4 studijska albuma, a njenu karijeru krase i mnoge festivalske nagrade. Projekat Dobre misli kao njena autorska jedinstvena ideja ispratilo je više stotina ljudi. Radionice kao sastavni deo dobrih misli doprinele su polaznicima preobražaju sopstvenim životima. Upravo ti ljudi su je bili vetar u leđa da se realizuje ovo novo predavanje kao još jedan u nizu njenih predavanja po celoj zemlji. Predavanje u četvrtak počinje u 18 časova u potkrovlju ovdašnje biblioteke. Danas se obeležavaju dva značajna datuma, Svetski dan šuma i Svetski dan poezije. Svetski dan šuma 21. mart je 1971. godine ustanovila Generalna skupština Evropske konfederacije za poljoprivredu kako bi se povećala svest svetske javnosti o značaju i ulozi šuma za čoveka. Podaci Zavoda za zaštitu prirode pokazuju da Srbija spada u srednje šumovite zemlje sa prosečnom pokrivenošću šumskom vegetacijom. Srbija trenutno ima 30% površine pod šumama, a nacionalnom strategijom pošumljavanja teži se da se taj procenat podigne na oko 42% do 2050. godine. Tokom akcije davanja krvi 16. marta u Bačkoj Topoli dežurnoj ekipi Subotičke službe za transfuziologiju prijavio se 51 davalac. Nakon lekarskog pregleda krv je dalo 46 osoba, zabeležena su i dva nova davanja i prikupljeno je 23 litre i 460 ml dragocene tečnosti. Manifestacija Dan fitnesa Bačka Topola 2017 bit će održana 25. marta u sali osnovne škole Čaki Lajoš. Otvaranje je u 15 časova i 45 minuta, a od 16 časova startuje program raznovrsne sadržine namenjen svima koji žele da kvalitetno u sportskom duhu provedu jedno prijatno popodne. Od 16 časova je na programu Zumba sa Laslom Torte i u 16.30 Pilate sa Ana Marijom Major, kao i Latin Dance koji je od 17 sati. Marinko Stojaković će od 17 časova i 30 minuta prikazati Taekwondo Fitness, a Vina i Miklo Šemeša i Olga Perović će od 18 časova prikazati Kango, zanimljiv fitness program uz pomoć cipela sa elastičnom oprugom. Ulaz je besplatan. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 27. marta u većini dana bit će pretežno sunčano i toplo sa temperaturom znatno iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Krajem perioda promenljivo i svežije mestimično sa kišom. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik Ekspres Channela. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji.